protivnici Crne Gore, oni koji su bili 21. maja 2006. protiv crnogorske nezavisnosti, time protiv crnogorske slobode, su i dalje na istim pozicijama. Oni vode svoju odsudnu bitku. Znaju i oni da ukoliko pobjedimo 16. oktobra, da su svi njihovi napori propali. Jer samo nekoliko mjeseci iza toga Crna Gora će i formalizovati svoje članstvo u NATO. U sljedećem mandatu Crna Gora će završiti pregovore sa Evropskom unijom. Realizovat ćemo sve one krupne projekte koje smo već pokrenuli, koji nisu u fijokama, nego se realizuju od autoputa prema Srbiji, do podmorskog kabla prema Italiji, do termoelektrane u Pljevljima, do turističkih rizorta i na jugu i na sjeveru, dakle danas se već i gradi Porto Montenegro, Porto Novi, Luštica Bay, ali ne zaboravimo, počinje da se gradi Sheraton američki u Kolašinu, počinje da se gradi Bestin na Jezerinama, dobili smo ponude, 5 ponuda za gradnju novog hotela Durmitor na Žabljaku, dakle kreće intenzivan razvoj turizma, proizvodnje hrane i na sjeveru Crne Gore. Znaju to, dakle, jako dobro i naši politički konkurenti, znaju da je ovo, da kažem, njihova odsudna bitka, ja bih rekao, Labudova pjesma, jer su zaslužili da odu u političke arhive, da odu u političku istoriju, jer zaista ničim tokom svog ukupnog političkog trajanja nijesu pokazali da zavređuju ozbiljnije poštovanje savremene Crne Gore. Jer se poštovanje zavređuje time što ćete pokazati ljubav i lojalnost prema svojoj kući, a ne tako što ćete biti kontinuirano protiv svoje državne kuće. Dakle, mi na izborima 16. oktobra bijemo bitku, hoćemo li napraviti ovaj korak koji nam je još preostao da bismo zaokružili ciljeve u čiju smo realizaciju krenuli 21. maja 2006. ili ćemo dozvoliti onima koji su primjer destrukcije prema svojoj državnoj kući, da Crnu Goru zaustave i vrate makar 10 godina unatrag. Čvrsto vjerujem u pouzdanu spregu između Žabljaka i Durmitora i Demokratske partije socijalista kao odgovorne partije koja vodi računa o vitalnim interesima države Crne Gore. Molim vas da ne propustimo priliku da 16. oktobra učinimo sve što je do nas da dobijemo tu odsudnu bitku. Privilegija je, ali i odgovornost je dati ono što je do vas, da vaša država nastavi u dobrom smjeru.